Cesta mol života teče, njegova me radost blaži, njegova me rana. Elena, ovoga trenutka kao što vidite iza mene, ali vidite gore vjerojatno i sa drona. Prije više od 250 godina bio je administrativno središte i glavni grad Hrvatske. I danas ga mnogi nazivaju Mali Beč. Dobila je crvenu oznaku X, što znači da je na popisu za rušenje. Danas, gotovo dva mjeseca nakon razornog potresa, I'm so sorry.